Pula sutra slavi svog sveca zaštitnika, svetog Tomu Apostola. Program koji će se tim povodom 3. srpnja odvijati na Trgu kralja Tomislava te kod katedrale, danas je predstavljen u zajednici Italijana Čirkolu. Organizator programa je javna ustanova Pula Film Festival, čija je ravnateljica Gordana Restović najavila bogatu glazbenu i gastro ponudu. Proslava će se istovremeno sa početkom u 20 sati održati na obje lokacije. Kolega novinar Daniel Sponza već je 3. godinu zaredom zadužen za zabavno glazbeni dio proslave. Glavna zvijezda na Trgu kralja Tomislava bit će Neno Belan i Fumensi. Prije njegovog nastupa atmosferu će zagrijati domaći bend, odnosno Fun Box Band, a kao što vjerojatno znate, svake godine predstavljamo jednu plesnu skupinu iz grada Pule. Prve godine je bio to AB Original, prošle godine Art Dance, a ove godine nastupit će udruga za ples i rekreaciju Sense and Dance. Na Trgu Svetog Tome kod katedrale koncert duhovne glazbe održat će grupa Emanuel, popularan sastav sa scene kršćanske glazbe, i zagrebački reper Ante Keš. Direktor tržnice Renato Perc najavio je podjelu 800 besplatnih porcija crvenog i crnog rižota na Trgu kralja Tomislava. Naša tava putuje okolo. Ekipa koja je uhodana, znači Žižović, ekipa Avenija i Rokafea će pripremati dvije padele. Prva će biti rižoto, crveni rižoto sa sipama, a koja će se poslužiti oko 20:30, a onda oko 21:30 ćemo napraviti crni rižoto. Pripremljeno je oko 800 porcija, 32 kile riže i 28 kila sipa. Ostale namirnice mislim da nema potrebe nabrajati. Pročelnica Upravnog odjela za kulturu Jasmina Nina Kamber zahvalila je organizatorima na programu ispunjenog glazbom, plesom i gastro ponudom, te pozvala građane da sutra dođu na proslavu. Želim iskoristiti priliku i čestitati imendan svim Tomama, Tomislavima, ali Leonidima i Leonidama i svim građanima Pule, dan zaštitnika grada Pule Svetog Tome. Sve Pulaprometove gradske linije koje vode do Trga kralja Tomislava sutra se neće naplaćivati u vremenu od 19 sati do ponoći. Da podsjetimo još jednom, ulaz na proslave i na Trgu kralja Tomislava i Trgu Svetog Tome je slobodan.